Na ostrvu Bougainville, Papua Nova Gvineja, stanovnici su se borili i pobedili u 10-godišnjem ratu protiv Rio Tinta, tačnije rudnika bakra i zlata Panguna. Otpor je bio toliko intenzivan da je kompanija bila prinuđena da ga zatvori 1989. godine i od tada rudnik nije u funkciji. Grupna tužba u ime naroda Bougainvillea sada u Američkom saveznom sudu navodi da je Rio Tinto u svojim naporima da uspostavi i upravlja rudnikom Panguna počinio zločine protiv čovečnosti i ratne zločine, da je sprovodio rasnu diskriminaciju, kao i da je kršio međunarodno ekološko pravo. Konkretno u tužbi se navodi da je prilikom izgradnje rudnika bakra u Bougainvilleu Rio Tinto koristio hemijske defolijante i buldožere da uništi prašumu koja je bila ključni izvor egzistencije lokalnog stanovništva. Tokom godina rada rudnika, milijarde tona toksičnog rudničkog otpada bačeno su na zemlju i u čiste vode, puneći velike reke jalovinom, zagađujući i veliki zaliv udaljen desetinama kilometara i Tihi okean. Zagađenje i izloženost toksičnim hemikalijama je bila tolika da je kod stanovnika ostrva izazvala bolest i smrt. Kako se navodi, Rio Tinto je obezbedio vozila i helikoptere za prevoz trupa i tako učestvovao u uspostavljanju vojne blokade koja je trajala skoro 10 godina, uzrokujući smrt 10.000 ljudi između 1990. i 1997. godine. Rudnik Grasberg u zapadnoj Papuji još je jedan primjer rudarskog projekta Rio Tinto, koji je krenuo po zlu. Rudnik Grasberg je zajednički poduhvat Rio Tinta i Freeport McMoran američke korporacije sa sedištem u Phoenixu, Arizoni, i jedno je od najvećih pojedinačnih nalazišta bakra i zlata na svetu. Rudnik je izazvao masovno uništavanje životne sredine u zapadnoj Papuji, bacanjem otpada, uključujući toksične metale, u rečni sistem Indonezije. Prema vodećoj indonežanskoj ekološkoj organizaciji, rudnik je do 2010. godine odložio 1 milijardu tona jalovine u lokalni rečni sistem. Uprkos činjenici da je odlaganje otpada u reku izričito zabranjeno državnim propisima o kontroli kvaliteta vode, procenjuje se da će do završetka projekta rudnik deponovati do 3,5 milijarde tona otpada. Godine 1996. lokalno stanovništvo se pobunilo i uništilo opremu u vrednosti od $3 miliona, te je objekat bio zatvoren 3 dana. Ubrzo nakon toga, partner Rio Tinta, Freeport McMoran, počeo je da pruža značajnu podršku indonežanskoj vladi i vojsci kako bi se osigurala zaštite rudnika. Prema nekim izvorima, kompanija je u periodu između 1998. i 2004. godine uložila $35 miliona u vojnu infrastrukturu i platila najmanje $20 miliona vojsci i policiji. Ovo nisu jedine države u kojima se dogodio ovakav scenario. Isti i slični scenariji dogodili su se i u Kaliforniji, Michiganu, Viskonsinu, Madagaskaru i Kamerunu. Da Rio Tintu ništa nije bitno na putu ka profitu je i činjenica da je 24. maja ove godine kompanija izazvala eksploziju kako bi proširila rudnik Brockman 4. Na taj način je uništena kulturna baština aboriđina u klisuri Yukon. Pećine u klisuri Yukon, koje se smatraju jednim od najznačajnijih australijskih arheoloških nalazišta, pružile su dokaze o neprekidnom ljudskom naseljavanju 46.000 godina unazad. Istraga je zaključila da je Rio Tinto znao vrednost onoga što uništavaju, ali svejedno je to razlog